Na Glođanskom brdu kod Zvornika obilježeno je 26 godina od stradanja 126 civila i boraca Vojske Republike Srpske, koje su 6. novembra 1992. godine ubili pripadnici takozvane armije BiH. 6. novembra 1992. na Glođanskom brdu na svirep način ubijeno je 126 Srba. Stradao je i Savo Kazanović, brat Radinke Ivanović. Ja sam izgubila brata 6. novembra ovdje. Glave nije imao. Mučenje, pačenje. A niko nije odgovarao. Još se traga za posmrtnim ostacima 8 ubijenih Srba. Igor Ložnjaković nije izgubio nadu da će pronaći tijelo oca Miladina. Da je suprotna strana u pitanju, to već bilo davno riješeno i zamolio bi ovoga predmetnog tužioca koji vodi ovaj slučaj, Milan Kagajin se zove, da otvori konačno slučaj posle 26 godina i da se kazne počinioci, a oni vrlo dobro se zna ko je počinio i ko je kriv za ovo. I pored brojnih dokaza o zločinu na Glođanskom brdu još niko nije kažnjen. Žalosno je da toliki ljudi stradaju i samo da jedan narod bude kriv i osuđen i hapšen, a drugi za svoja zlodjela da nikad ne odgovaraju. Nismo zadovoljni sa radom ni tužilaštva, ni sudstva Bosne i Hercegovine, a posebno nismo zadovoljni sa institutom, radu instituta za traženje nestalih. Potomci stradalih na Glođanskom brdu 26 godina čekaju pravdu. Poručili su da i pored sporosti pravosuđa nikad neće prestati da je čekaju.